U Subotici živi između 3 i 3,5 hiljade Roma. Veliki broj njih doselio se sa Kosova i Hrvatske, dok su Romi koji već dugo žive u Subotici uglavnom iz Makedonije. Prosečna starost Roma je 45 godina, a tek svaki stoti doživi 60. godinu, što je po rečima predsjednika Udruženja Roma u Subotici rezultat načina života. I dalje živimo u getoiziranim naseljima. I dalje se vrši diskriminacija. I dalje je koren svih promjena mora ležu u obrazovanje. I po tom mogu da kažem da je Srbija, a i Subotica lideri u regionu. Ti procesi su veoma dugoročni. Znači, iluzorno je ako neko se zavarava da ćemo neku promjenu u zajednici uraditi za 10-20 godina, dekada Roma jeste pokrenuta. To je inicijativa za dekadu Roma, ali suština inicijative je da države, gdje su Romi stanovnici tih država, preuzmu odgovornost, naprave se matrice modeli po kojim će se rješavati njihovi problemi. Gradski ombudsman kaže da se kada je reč o Romima često susreće sa problemom nepostojanja ličnih dokumenata, što dalje vodi svim drugim problemima. Tokom prošle godine bilo je 90 takvih slučajeva. Najčešće se radilo o nepismenim ili slabo obrazovanim ljudima koji nisu upoznati sa tim kome treba da se obrate povodom problema. No, mi smo stvarno ostvarili dobru saradnju i sa tim službama, naročito sa našom matičnom službom, naročito sa PU Subotica koja prihvata ta dokumenta i sa ovim izmeštenim matičnim uredima i matičnim knjigama, čak i katastrima koji su izmešteni sa Kosova, pribavljamo ta dokumenta. To je velika pomoć. Od tih 90 predmeta uspješno smo rešili 62 predmeta. Romska zajednica mora da bude aktivna u promjenama ukoliko želi da do njih dođe. Izolovan način života postaje kultura življenja Roma, što po rečima Nikolića nije dobro, jer njihova izopštenost iz društva dovodi do izolacije od većinskog naroda, ali i do samoizolacije. Tim povodom napravljena je nova inicijativa za produžetak dekade Roma, gdje će dugoročno gledajući oni raditi na insistiranju svojih prava, kao i obaveza i odgovornosti.